Impress sam osnovala 2010. godine i od tada se neprestano širi, činjeći pozitivne promjene u zajednici i kao pozitivna priča okuplja sve generacije. Zajedno posjećujemo domove za starije i nemoćne, volontiramo i doprinosimo kvaliteti života naših dragih umirovljenika. Kroz projekat Aktivni u mirovini i EU fondove omogućili smo na vaš zahtjev i besplatan odlazak u Crikvenicu. Zaposlili smo i mlade ljude koji uspješno brinu o građanima starije životne dobe, ali su se i upravo zbog projekata udruge Impress vratili u Daruvar i razvijaju različite projekte. Jedna od njih je Maja Kop, a pogledajmo kako im je bilo u Crikvenici kroz video Manese Ergojan. Idemo u Crikvenicu! Drago nam je što nas vode mladi ljudi i od mladih ljudi možemo nešto naučiti. Mada smo, jel tako, već po odmaklim starijim godinama. Želimo i dalje suradnju, želimo i dalje ove aktivnosti koje ste vi započeli. Nadamo se da će biti i dalje dobre suradnje i da će vašu suradnju i dalje produžiti na druge udruge unutar naše županije. Hvala vam još jedan. Ja sam, pozdravljamo sve u Evropskoj uniji, volimo vas, bilo nam je prekrasno, jedan lijepi odmor i uživali smo. Evo ko je za šetnju, možemo krenuti. Ajmo. Bilo nam je lijepo, bilo nam je krasno, bilo nam je prekrasno. Zovite nas opet, što se odazvati. Može, bilo nam je jako lijepo, ja vam se zahvaljujem što ste nam taj izlet omogućili. Stvarno voditeljice su se trudile, sve ste nam dali. A voditeljice ne treba. Idealno i točka. Hvala organizatorima, hvala svima, sve je bilo super i hvala na odabiru destinacije. Super. Bi se zahvalila mojim instruktorima što su me naučili plivati u ovim godinama i sve pozdravila i sretan povratak i vama puno hvala svima na suradnji.
Lijepo bi uputila lijepe pozdrave i dalju suradnju udruge Impresa od umirovljenika općine Velika Pisanica. Hvala im što misle na umirovljenike i mi smo sad imali takav jedan pozitivan događaj. Jedna naša umirovljenica je proplivala u našim ovim godinama i to leđno plivanje. Dakle, ja ću sve pozdraviti, ispred nas svih ću pozdraviti udrugu Impres, vašu voditeljicu Tanju Herceg i sve vas mlade djelatnice i volonterke. Dakle, ja već duže vrijeme pratim vaš rad i uvijek vas pozdravljam i hvalim. Do sada sam dosta pratila rad djece, jer moja unuka je kod vas i u mažuretkinjama i ostalim aktivnostima. I jako mi se to sviđa i zaista pohvaljujem, evo, ispred cijele grupe i pojedinačno, osobno. Zahvaljujem se. A što se tiče izleta, 5, vrhunski. Eto, to je to. Hvala mnogo.